Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je uhapšen muškarac koji napasovao devojku u vozilu Beogradskog gradskog prevoza. Ministar je za TV Prva rekao da je Beogradska policija kasno sinoć identifikovala i uhapsila IM, rođeno 1981. godine, sa prebivalištem na Beogradskoj opštini Palilula. On se sumnjiči da je u tramvaju koji se obraća na liniji broj 2 u Beogradu polno uznemiravao 15-godišnju devojčicu. Na taj način što ju je preko garderobe dodirivao po intimnim delovima tela. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. Srbi i Hrvati će morati da rade zajedno i morat će da budu bliži jedni drugima u budućnosti ukoliko žele da opstanu, poručuje predsednik Srbije Aleksandar Vučić nakon što je na Hrtu promovisana knjiga i film koji relativizuju zločine u Jasenovcu i Srbe predstavljaju kao agresore. On je naglasio da mržnja ne donosi nikome dobro. Skupština Srbije usvojila je danas izmene i dopune zakona o ozakonjenju objekata koji će u zakon o planiranju u izgradnji pružiti državi, građevinskim inspektorima i lokalnoj samoupravi nove mogućnosti za efikasniju borbu protiv investitora koji grade bez dozvole. Zakon o izmenama i dopunama zakona o ozakonjenju objekata uvodi novu alatku koja će biti na raspolaganju svima koji sprovode ovaj zakon, a to je lakše i brže donošenje i sprovođenje rešenja o uklanjanju nelegalnih objekata. Svečanom akademijom u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo obeležilo jubilej 80 godina postojanja. Premijerka Ana Brnabić poručila je da institut pravi primer dobre saradnje nauke i privrede koju u poslovanju na najbolji način objedinjuje nauku, tehnologiju, proizvodnju, obrazovanje i usluge. Ana Brnabić je na svečanosti istakla da je malo naučnih institucija koje mogu da se pohvale dugom tradicijom i modernim poslovanjem. I zato je vlada u maju proglasila institut za ratarstvo i povrtarstvo institucije od nacionalnog značaja. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i premijerka Srbije Ana Brnabić obišli su danas lokacije na kojima vlada Srbije i pokrajinska vlada zajednički realizuju izgradnju naučno-tehnološkog parka, nove zgrade instituta Biosens i studentskog kulturnog centra u Novom Sadu. Po obilasku radova Mirović izjavio da će izgradnja nove zgrade instituta Biosens na površini od 7000 kvadratnih metara početi 2019. godine. Zajednička sednica vlade Srbije i vlade autonomne pokrajine Vojvodine održana je danas u Novom Sadu. Sednicom u zgradi pokrajinske vlade predsedavali su premijerka Srbije Ana Brnabić i vojvođanski premijer Igor Mirović. Po završetku sednice sporazum o saradnji u oblasti evropskih integracija potpisali su ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović i pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međunarodnu regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjen Bjelić. Ovo je treća zajednička sednica državne i pokrajinske vlade u poslednje dve godine. Besplatni ultrazvučni i mamografski pregledi kao i laboratorijski nalazi holesterola i triglicerida vršit će se u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi u nedelju 28. oktobra od 8 do 16 časova. Preventivni dan u organizaciji Ministarstva zdravlja organizuje se kako bi se podigla svest o učestalosti i opasnosti karcinoma dojke koji predstavlja najčešću malignu bolest kod žena širom sveta, pa i u Srbiji. Humanitarni koncert Naši koraci za Stefana uz podršku velikog broja učesnika održat će se u nedelju 18. novembra 18 časova u Novobanovačkom domu kulture, čemu će prethoditi prodajna humanitarna izložba od 17 do 18 časova. Cena ulaznice 300 dinara, prodaj istih počinje od 1. novembra u prostorijama Umetničkog centra u Novim Banovcima. Svečano je otvorena smotra Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji, pozorišne lovorike u pozorišne sali u Staroj Pazovi. Susret slovačkih pozorišnih amatera trajeće do 2. novembra. Organizatori manifestacije su Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik Stara Pazova, dok su pokrovitelji opština Stara Pazova, Kancelarija za Slovake u Staroj Pazovi i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u četvrtfinale turnira u Baselu pošto je izgubio od Španca Roberta Bautista Aguta sa 6-7, 6-3, 6-3. Lajović laki loser u Baselu eliminisan je od 26. tenisera posle preokreta za 2 sata i 21 minut.
Odbojkaši Staropazovačkog jedinstva u šestom kolu Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije dočekuju subotički Spartak u hali u ulici Branka Radičevića u subotu od 19 časova, dok ženska selekcija gostuje ekipi Dinama iz Pančeva. Ženska selekcija odbojkaškog kluba Omladinac dočekuje ekipu Roda iz Beograda u šestom kolu Prve Lige Srbije. Košarkaški klub Dunav u nedelju gostuje ekipi Beovuk 72 iz Beograda od 18 časova i 30 minuta u četvrtom kolu Košarkaške lige Srbije. Derbi je začelja tabele, pošto Dunav u dosadašnjem takmičenju ima dva poraza i jednu pobedu, dok je beogradski Beovuk bez pobede. Fudbalera Omladinca čeka težak posao u 13. kolu Srpske lige područje Vojvodina. Gostuje prvoplasiranoj ekipi Hajdu 1912 iz Kule. Fudbalski klub Dunav igra u Novom Sadu protiv Novosadske Crvene zvezde. Radnički Nova Pazova dočekuje Radnički Zrenjanina. U 11. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo dočekuje Borac iz Šekaša. Derbi kola obeležava opštinski derbi u kom će Sremac iz Vojke dočekati Belegiški Podunavac. Jadran iz Golubinaca igra protiv Napretka iz Popinaca. Sve utakmice počinju u 14 časova. Nakon nekoliko hladnih dana u Srbiju se vraćaju temperature koje nisu karakteristične za ovo doba godine. Za vikend će biti izuzetno toplo, živo u termometru će prelaziti 25. podeljak. Sutra u Staroj Pazovi sunčano i toplo, maksimalna dnevna 24 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz kanal Radio Televizije Stara Pazova.